Pa osnovna razlika u odnosu na prethodne godine je što poljoprivredni proizvođači moraju da izvrše obnovu poljoprivrednog gazdinstva. U prethodnom periodu, zbog korone, obnova poljoprivrednih gazdinstva je bila automatska za ona poljoprivredna gazdinstva koja nemaju neke promene. Tako da, mnogi proizvođači su, da na neki način kažem, i zaljuljkani tom informacijom, ali evo preko vaših medija ih obaveštavamo i preko drugih medija, znači da je neophodno potrebno da se uradi obnova poljoprivrednog gazdinstva. To mogu da urade sami na svom e-portalu poljoprivrednog gazdinstva, a onaj ko ne može da se snađe može da dođe u poljoprivrednu službu i mi ćemo da mu pomognemo da to završi, jer bez obnove poljoprivrednog gazdinstva na platformi e-Agrar neće moći da konkurišu za bilo koji javni poziv koji će biti raspisan u narednom periodu. A ono što sam mogla da pročitam na sajtu ministarstva je da ne mogu da konkurišu ni oni koji realno ne obrađuju svoju zemlju, već je daju zakup. Pa od ove godine je to promena i ministarstvo poljoprivrede na taj način je upozorao poljoprivredne proizvođače da, a ukoliko ne obrađuju, ne vrše prijavu svojih površina, jer se radi i kontrole, što u prethodnom periodu nije bilo, i da bi se izbjegle bilo kakve neprijatnosti, signalizira se poljoprivrednim proizvođačima da oni koji ne obrađuju poljoprivredno zemljište, vlasnici su, ne konkurišu, jer taj novac nije namenjen za one koji su vlasnici, već za one koji obrađuju poljoprivredno zemljište. Tako da i mi njima skrenemo pažnju da vode koje površine prijavljuju i da obavezno moraju sve poljoprivredne površine da budu obrađene, pa ćemo videti kako će biti.